O zagrebačkim potresima iz 2020. kao i onima kod Petrinje, dosad je snimljeno začuđujuće malo filmova. Skromnoj šačici nenaročito zapaženih ovdašnjih potresno-pandemijskih slikopisa pridružuju se sada duboki tonovi Igora Ilića. Neobično koncipiran post festum podsjetnik na zagrebački potres i njegove posljedice. O samom potresu i onomu što je iz njega proizišlo saznaćemo doduše jako malo, skoro ništa, jer riječ je o crtici snimljenoj sad, bez posezanja za arhivskom dokumentacijom i preciznijim informacijama, usredotočenoj na jednog jedinog čovjeka i njegov najbliži svakodnevni okoliš, staru, razmjerno oronulu kuću u kojoj živi i njezinu okućnicu, smještene na brežuljku naselja Markuševec, u kojem i oko kojega su bili epicentri većine zagrebačkih potresa. Kuća je, nakon takozvanog brzog pregleda statičara nadležnih službi, označena crvenom naljepnicom neuporabljivo, koja označava da bi u slučaju novog jačeg potresa građevina najvjerojatnije završila u ruševinama. No, dobrodržeći i postari protagonist, pomalo fakinskog stava, po svemu sudeći samac, u njoj živi 3 godine poslije, kad je film sniman. Duboki tonovi temi pristupaju postrance, iskosa, isprva pomalo zagonetno, kratkim prizorom koji priziva kakvo polijetanje svemirskog broda. Premda će se mozaik sastaviti posve dovoljno zaokruženo, sve karte ni s odjavnicom neće biti bjelodano pokazane niti otkrivene. Neimenovani protagonist, kojemu čak nećemo dobro vidjeti lice, iako ćemo očutjeti način njegova kućnoga života, po svojoj prilici majstor tona i zvuka, vlasnik ili posjednik koncertnog razglasa. Uz pomoć te opreme, u dogovoru s filmašem, odnosno na njegov nagovor, izvršit će neobičan pokus. Dubokim tonovima simulirat će zvuk podrhtavanja tla koji će donekle protresti kuću te se tako suočiti s traumom koju mu je prouzročio veliki zagrebački potres. Pomalo tajanstveni, ali čitki. Odmaknuti, ali prisni. Humoristični, ali ozbiljni. Duboki tonovi osebujan su kroki jednog čovjeka, jedne pojave i jednog događaja. Bliskog, neposrednog susreta s neznanim, opasnim, dotad nepojmljivim.